Da govorimo o svemu tome i civilnoj zaštiti. Kako vi kao profesionalac, kao čovek koji je stalno u tom poslu, ocenjujete značaj civilne zaštite i uopšte stanje? Pa vidite, značaj civilne zaštite očigledno da u proteklim godinama nije bio na zadovoljavajućem nivou. Tek 2010. godine, kada je došlo spajanje dela civilne zaštite u okviru sektora za vanredne situacije u Ministarstvu unutrašnjih poslova, onda se došlo do nekih novih rešenja koje su pre svega proizašle iz Zakona o vanrednim situacijama, tako da u proteklim godinama je uložen veliki broj napora, pre svega da se civilna zaštita afirmiše i dobije ono mesto koje stvarno u praksi i u životu pripada, s obzirom na činjenicu da je u proteklim godinama sve broj katastrofa koji se događaju, pa imamo tako da je od 1900. do 1940. godine, znači broj katastrofa bio stotinak u desetogodišnjem trajanju, a da smo sada tu nekako 2000. godine imali na godišnjem nivou oko 2800 katastrofa. Sve to ukazuje da je i te kako potrebno, najpre da se ljudi lokalizuju na lokalnom nivou stvari, da skupe sve potencijale kako bi mogli da dejstuju od odbrane svoje ljudske živote i ono što im je najdraže, naravno objekti i sve drugo, a tek onda da potraže pomoć ljudi sa strane. Kada su u pitanju takve katastrofe, obično ne mogu na lokalu da se zadovolje sve te forme, pa pored toga postoje i organizacije na nacionalnom nivou, tako da je i u tom delu, znači, učinjen jedan veliki napredak. Naravno, u svemu tome ima puno prostora i za međunarodnu i međudržavnu saradnju, a sve to se postiže u organizaciji civilne zaštite koja je organizirana na jedan takav nivou. Na koji način deluje civilna zaštita da se, recimo, određene institucije, organizacije uvedu u zakonske okvire i smanje rizici i od požara, i od katastrofa, i bilo kakvih incidenata? Pa vidite, kada govorimo o civilnoj zaštiti, moramo govorimo o civilnoj zaštiti na dva nivoa. Znači, to je jedan republički nivo, odnosno koji radi sektor za vanredne situacije, i drugi nivo je onaj lokalni nivo što rade lokalne samouprave, one jedinice lokalne vlasti. U ovom delu koji obavlja, znači koji vrši sektor za vanredne situacije, mogu da vam kažem da je obučen veliki broj ljudi, pre svega za specijalizovane jedinice civilne zaštite, i to su uglavnom u prošloj godini bilo obučeno su jedinice za zaštitu od požara, s obzirom da se procenilo da na našoj teritoriji, s obzirom na klimatske uslove, postoji najveća opasnost trenutno za oblast zaštite od požara. Tu je obučen veliki broj ljudi, negde su isplaćena sredstva na republičkom nivou za jednu ovakvu akciju oko 6,5 miliona dinara. Što se tiče Pirotskog upravnog okruga, odnosno okružnog štaba za vanredne situacije, mi smo organizovali, znači, jednu takvu grupu koja je bila na obuci, bilo je 23 prolaznika koji su sa uspehom završili ovu obuku. Tokom ove godine planira se, da kažemo, do obuka koja će trajati mnogo manje, 2-3 dana, gde se planiraju razrađivanje određenih taktičkih zadataka, tako da će svake godine pokušati da se ovaj nivo profesionalizma ovih jedinica, specijalističkih jedinica, dovede na stvarno jedan nivo koji odgovara ovoj našoj službi. Inače, te specijalizovane jedinice civilne zaštite na okružnom nivou biće dopuna vatrogasno-spasilačkim jedinicama koje će biti na terenu.